Višečasovna burna rasprava u Narodnoj skupštini o prijedlogu zakona o poticajima u privredi koji je stao na 3,5 stranice. Resorni ministar je rekao da veliki broj privrednika ostvaruje veliku dobit i da oni ne trebaju biti obuhvaćeni poticajem za plate. Uvodi se i podrška prelasku privrede na zelenu i cirkularnu ekonomiju. Ova vrsta podrške planirana je za širi obuhvat i implementaciju projekata u preduzećima koji se odnose na ulaganje u rekonstrukciju i inoviranje postojećih tehnoloških procesa. Iako je ministar rekao da su konsultovali Uniju poslodavaca i Privrednu komoru prilikom izrade zakona, direktor Unije poslodavaca Republike Srpske tvrdi da su izostavljeni i da zakon ima niz manjkavosti. Ključna prednost važećeg zakona koji je na snazi u odnosu na ovaj predlog je izvjesnost dobijanja podsticaja za rast plata i direktna ulaganja, kao i izvjesnost u pogledu kriterijuma koji su potrebni da bi poslodavci dobili ovu vrstu podsticaja. Samo jedan poslanik iz redova vladajuće većine u Narodnoj skupštini je diskutovao o ovom zakonu. Za donošenje svih tih uredbi treba konsultovati Uniju udruženja poslodavaca. Treba privrednike, ne samo njih, treba privrednike, širi krug privrednika, posebno kada je u pitanju ulazak u svaki, da kažem, sektor, privredni sektor u smislu donošenja podsticaja. Poslanici opozicije smatraju da je postojeći zakon bolji od predloženog. Sporno im je što o listi privrednika koji dobijaju podsticaje odlučuje resorno ministarstvo i vlada. Ovim zakonom se pogoduje tajkunima i pogoduje se propalim javnim preduzećima. Potpuno je dakle nejasan, neprihvatljiv zakon sa uopštenim odredbama koje otvaraju vrata brojnim malverzacijama bez definisanih kriterijuma. Moja najveća zamjerka u prijedlogu ovog zakona o posticajima jeste što uopšte nema člana koji se odnosi na kaznene odredbe, što znači da će moći nekažnjeno da se krši. Kada je u pitanju posticaj i rangiranje privrednih subjekata za dobijanje određenih sredstava, upravo najveća odgovornost se prebacuje na ministra, odnosno na vladu Republike Srpske. To nije evropska vrijednost koju treba da propagiraju evropski zakon. Upravo oni traže da se smanji politički utjecaj prilikom raspodjela budžetskih sredstava. Tokom rasprave moglo se čuti da su podsticaje dobijale firme bez prihoda i zaposlenih. Ministar Mitrović je rekao da će uredbom vlade biti definisani kriterijumi i uslovi za dodjelu podsticaja.